Eto, na veliko zadovoljstvo je usvojen lokalni akcijni plan za socijalno uključivanje Roma i Romkinja. Jeste bio dugi period same izrade, pripreme i cele one procedure koje je prosto zahtevao i sam donator, stalna konferencija gradova i opština. I eto, mi, mogu da kažem i pre usvajanja plana, da je plan već počeo sa implementacijom, odnosno same pripreme, mapiranja potrebe, može se reći da je to ovo jedno od aktivnosti. Nakon usvajanja lokalnog akcijnog plana krećemo sa realizacijom. Operativni plan mobilnog tima je deo lokalnog akcijnog plana za Rome, tako da, eto, rekli ste šta su one prve aktivnosti. Prve aktivnosti očekuje se podela školskog pribora za decu od 2. do 8. razreda, za svu romsku decu, znači koje su se izjasnili u svojim školama o nacionalnoj pripadnosti, kao i za decu koje su obuhvaćene pripremnim predškolskim programima. Imamo 60 romske dece koji su sada na pripremnom predškolskom programu. Tako da je to nešto što nas očekuje ovih dana, a sve one ostale mere kao što su predviđene akcijnim planom i naravno nacionalnom strategijom. Tu su i obrazovanje, i zapošljavanje, i stanovanje, i socijalna zaštita, i zdravstvo. Tako da jeste malo kasnimo, trebalo je mnogo ranije, tako da mislim da će u narednom periodu do kraja godine i ovaj mobilni tim pa i drugi saradnici imati dosta aktivnosti. Kada je u pitanju zdravlje, bit će to obeležavanje nekih značajnih datuma po kalendaru javnog zdravlja. Kada je u pitanju stanovanje, radit će se na pripremi baze podataka o Romima, povratnicima po readmisiji. Znači, to je aktivnost koja takođe kreće nakon usvajanja LAP-a. Do sada grad nije imao podatke o Romima povratnicima. Kao što znate, sve više donatora prosto želi da ovu ciljnu grupu podrži i to je prosto bio jedan od prioriteta. Naravno, kreirat će se baza, upitnici, ljudi će moći da se prijave. A cilj svega toga je da nakon uspostavljene baze prosto kreiramo programe ili tražimo donatore koji će podržati ovu ciljnu grupu u oblasti zapošljavanja i stanovanja, jer to je nam je nešto naznačeno od strane ministarstava i donatora. U oblasti obrazovanja uveliko se sprovode mere, stipendije su tu, odnosno aplikacije za stipendije. Naše odeljenje za vanprivredu to uveliko radi. Ja kao koordinatorka za romska pitanja i romske nevladine organizacije na terenu u saradnji sa Nacionalnim savjetom, tako da eto, mogu, za sad imam podatak da negde oko 60 srednjoškolaca je podnelo aplikaciju za učeničke stipendije. Socijalna zaštita je takođe nešto na čemu će se ubrzo početi raditi, a to je informisanje građana o svim oblicima socijalne zaštite kroz projekat koji takođe treba da krene u oktobru mesecu. Očekuje se i angažovanje socijalnog medijatora u Centru za socijalni rad kao je još jedna vrsta podrške romskoj zajednici. Pričamo o diskriminaciji. Diskriminacija je u svim tim oblastima, u sve te pet oblasti koje obuhvata plan. Takođe je planirano da se radi ovo radionice i podizanje svesti zaposlenih u institucijama, u školama, u centru za socijalni rad, predškolskim ustanovama, tako da ovo smanjenje diskriminacije takođe jedna od aktivnosti koje nas očekuje i krajem ove godine i početkom naredne godine. Ima dosta planova, ima dosta mera. Imamo i resursa, ljudskih resursa, postoje sad tu i materijalni resursi kao što je budžet za operativni plan i budžet koji je predviđen lokalnim akcijnim planom, otvoren je akcijni plan i otvoren za sve, za druge nevladine organizacije, medije, institucije, znači svako se može prepoznati i svako iz svoje oblasti može aplicirati i implementirati aktivnosti, tako da ukoliko svako po neku aktivnost realizuje, naš plan će, možemo da kažemo, da očekujemo nakon 3 godine da bar 70% bude realizovan.